Dobro jutro svim gledateljima iz Prima salona na Jankomiru. U Primi svaka nova kolekcija počinje promišljanjem o tome kako živimo, što nam u prostoru treba, kako ga koristimo i što ga čini udobnijim. Proces dizajna usko je povezan s tehnologijom i mogućnostima naše proizvodnje, pa ideje koje nastaju na papiru vrlo brzo postaju stvarnost u našim pogonima. Zahvaljujući toj povezanosti i timskom radu, Prima kolekcije donose kvalitetan domaći namještaj prilagođen svakodnevnom životu. Središte naše proizvodnje nalazi se u Garešničkom Bresovcu, gdje se u istoj tvornici izrađuju tapecirani kreveti, masivni namještaj za blagovolnice i bogata kolekcija najudobnijih madraca. Ova koncentracija proizvodnje na jednoj lokaciji omogućuje snažnu kontrolu kvalitete, brzu reakciju na potrebe tržišta i razvoj rješenja koja su u potpunosti osmišljena i izrađena u Hrvatskoj. Upravo kroz blisku suradnju dizajnera i stručnjaka u proizvodnim pogonima nastaju kolekcije koje spajaju estetiku, funkcionalnost i kvalitetu. Zahvaljujući tom timskom pristupu, svaka Prima kolekcija rezultat je promišljenog dizajna i domaće proizvodnje, u potpunosti prilagođena životnim prostorima naših kupaca. Prima dizajn ne zadovoljava samo estetski dio, on mora biti funkcionalan, kvalitetan i dugotrajan. Zahvaljujući tom timski vođenom pristupu, svaka Prima kolekcija rezultat je promišljenog dizajna i domaće proizvodnje, u potpunosti prilagođena životnim prostorima naših kupaca. Ovaj spoj kreativnosti, znanja i iskustva jasno pokazuje da vrhunski namještaj može nastajati lokalno s puno pažnje i entuzijazma. U Primi vas ovih dana čekaju velike uštede za opremanje cijelog doma. Danas je primamljiva srijeda, odlična prilika da svoj dom opremite po super cijenama. U svim Prima salonima i na web shopu očekuje vas do 50% uštede na garniture i namještaj za blagavaonice. Uz kupnju stola i 4 stolice na poklon ćete dobiti i 2 gratis blagavaonske stolice. Do ove subote 31. svibnja u Primi traje i tjedan spavanja. Idealna prilika za potpuno opremanje spavaće sobe. Ne propustite, do 50% uštede na krevete i ormare, besplatnu dostavu i montažu uz kupnju odabranih modela kreveta, a uz kupnju madraca iz nove kolekcije možete dobiti gratis krevet. Možete ostvariti i dodatni popust u visini PDV-a, koji vrijedi za madrace iz nove kolekcije, snižene do 50%, te za ormare iz programa Cvita Next. Uz vrhunsku ponudu i stručnu podršku naših prodajnih savjetnika, tu smo da vaš dom učinimo još ljepšim. Vidimo se u Primi.